Umorna si, samo mi ne plaći, sve ću pisme pokloniti tebi. Držimo da je za mentalnu higijenu našeg naroda dobro odmaknuti se iz uskih domaćih okvira promišljanja te poslušati i one svijeta koji vole i poštuju Hrvatsku, te iz daljine jasnije razumiju koliko svih nas od agresije i okupiranosti vlastite zemlje. Ne bojimo se dnevno političkih komentara i klanovskih prestrojavanja. Kao normalni i slobodni građani i humanisti tvrdimo da generali Gotovina i Markač nisu počinili ni jedan zločin, te da bi svaka druga zapadna vlada zaustavila sudsko procesuiranje svojim generalima koji su oslobodili dio vlastite države. Moramo se složiti u zaključku da ni jedna od hrvatskih vlada nije pokazala tko je bio agresor, a tko je branio Hrvatsku. Hrvatskim vladama je često važni prioritet bio put prema Europskoj uniji i njihove fotelje nego događanje u Hagu, jer mnogima je, ne zaboravimo i na to, Gotovina potencijalna politička opasnost ako bude oslobođen, jer se plaše da bi njegova karizma zasjenila njihove male i preplašene živote pune kvazi kompromitizma, laži i neobrazovanosti. Bio optužen za moju operaciju Oluja. Pravda uvijek povijedi, ali je ponekad treba duže čekati. Sjetimo se kako je kardinal Stepinac 1946. godine proglašen ratnim zločincem, a poslije 50 godina je proglašen blaženikom. Pravda će pobijediti i u slučaju generala Gotovine i Markača, ali ne bih volio biti u vlasti ni u koži mnogih kada se generali vrate. Tako i diljem Lijepe naše je ostavio svoj ponosni trag. Svi smo mi dužni pomoći da se sazna istina o Hrvatskoj, te moliti da se generale oslobode. Bićemo sretni ako naš doprinos bude kap u moru svega uspješnoga što rade obrana generala Gotovine koja je najavljena u petak 16. studenog oko 9 sati. Nadamo se da će oni 16. studenoga biti oslobođeni nepravednih optužbi i da ćemo ih dočekati sa radošću. Zajedno i dostojanstveno za istinu. Udruga Hrvatski dragovoljaca branitelja Domovinskog rata Korčula. Hvala Korčulu. Oh,